I ove nedelje, kao i prethodne dve, četvrtak, petak i subota, u Domu zdravlja u Kuršumliji rezervisani su za vakcinaciju stanovnika centralnog i južnog Kosova i Metohije. Vakcine za njih dopremaju se direktno sa Instituta za javno zdravlje u Beogradu Milan Jovanović Batut. U danima kad dolaze pacijenti sa područja Kosova i Metohije, rade nam 7 timova. Oni dolaze organizovano i mi prethodnog dana znamo broj koji će da dođe. Tako da smo do sada vakcinisali 1641 pacijenta sa područja Kosova i Metohije. Vakcine za stanovnike sa područja Kuršumlije stižu iz Zavoda za javno zdravlje u Nišu i daju se prema prijavama u e-upravi. Prijatno smo iznenađeni sa odzivom. Odziv ljudi je jako velik. Naravno da ima i onih pacijenata koji se ne snalaze, odnosno ljudi koji žive sami, i mi smo našli rešenje i za to. Oformili smo prijavljivanje putem izabranog lekara, gde kasnije naše kolege prijavljuju putem e-uprave, tako da smo i taj problem rešili. Kako protiče vakcinacija? Jeste umorni, ali imate previše posla? Pa posla ima, ali nismo umorni. Odziv je odličan. Radimo svakog dana. Do sada je vakcinu protiv virusa korona dobilo oko 800 ljudi iz Kuršumlije i okoline. Vakcine se dobijaju na dnevnom nivou i za sada ih ima u dovoljnim količinama.